أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت، وإذا الكواكب انتثرت، وإذا البحار فجرت، وإذا القبور بعثرت. علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. الذي خلقك فسواك فعدلك. في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين. وإن عليكم لحافظين. كراما كاتبين. يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم. وإن الفجار لفي جحيم. يصلونها يوم الدين. وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا، والأمر يومئذ لله. Šta je nekima pa se vraćaju na stare grijehe? Kao da Allah tebareke ve taala ne vidi to. Šta je sa onima koji se zatvore sami, misle da su, pa otvaraju razne internet stranice i znaju da je to haram, pa traže nedozvoljeno? Neka znaju da im Allah neće u tome blagosloviti, niti će im u tome hajra dati, nego se bojati da i ono što imaju Allah tebareke ve taala im ne uzme. A ima slučajeva u porodicama gdje je došlo do rastava braka i gdje je došlo do velikih nesuglasica i nereda upravo zbog grijeha preko toga interneta i na druge mnogobrojne načine. Allah tebareke ve taala kaže: Innal hasanati yuzhibna as-sayyiat. Zalika zikra liz-zakirin. Zaista dobra djela otklanjaju loša. To je pouka onima koji pouku primaju. Ako te šeitan prevari da učiniš nešto od onoga što Allah tebareke ve taala ne voli, požuri da činiš dobra djela koja će izbrisati to loše. Illa men taba wa amana wa amila amalan saliha. Osim onih koji budu došli te obe, koji se pokaju i vjeruju i budu uradili dobra djela. Fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Takvima će Allah dobrim zamijeniti loša djela. Nafsi ya
Kaže Allah tebareke ve teala, innel ladhina kalu rabbuna Allahu thumma istakamu. Zaista oni koji kažu naš gospodar je Allah, zatim ustraju. Tetenezzelu alejhimul melaiketu. Njima se spuštaju meleki. Kada im se spuštaju meleki? Kada im dolaze meleki? Na smrtnome času. Što znači da ustraju do kada? Do kraja Ramazana. Da ustraju dok ne odu na hađ, ili dok su na hađu, ili dok su na određenom ibadetu, ne. Dok im ne dođu meleki u smrtnome času. Thumma istaqamu, dokada? Tetenezzelu alejhimul melaike. Dok im ne dođu meleki na smrtnome času, do tada budu na pravome putu. Pogledajmo u ovome ajetu koji je spomenut u suri Hud, gdje kaže Allah tebareke ve ta'ala svome Resulu sallallahu alaihi ve sellem, a i njegovome ummetu, budi ustrajan na pravome putu ti i oni koji su uz tebe od vjernika, wala tatghaw, i nemoj prelaziti granicu. Prelaziti granicu dozvoljenoga. Nemoj da griješiš s jedne strane, i da činiš harame i nedozvoljene stvari, i da popuštaš u Allahovoj vjeri, i nemoj s druge strane da dodaješ na Allahovu vjeru, da je iskrivljavaš, da radiš drugačije nego što je propisano. Festaqim kema umir, onako isto kao što ti je naređeno, tako budi ustrajan i tako budi uspravan na pravome putu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة، من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فلا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، ثم أما بعد. بشتباني جماعة، uzvišeni Allah tebareke ve taala svemu je učinio uzroke i za svako djelo je odredio da se polaže račun pred njim subhanahu wa taala. Od upute prvih generacija ovoga ummeta, selefu saliha, bilo je to da su se pribojavali za svoja dobra djela. S jedne strane, nastojali su da njihova djela u potpunosti budu u skladu sa ovim šerijatom, jer su čvrsto znali da svako djelo koje nije urađeno onako kako treba po propisima ove vjere, da je to djelo odbačeno i nije prihvaćeno kod Allaha tebareke ve taala. Zatim su se bojali za svoja djela, da li su iskreni u njima, da li to rade samo u ime Allaha tebareke ve taala, i preispitivali su se u tome. Zatim su se bojali za svoja djela, da li će im biti primljena i prihvaćena kod Allaha tebareke ve taala nakon što ih urade. Pa su se bojali za primanje svojih djela,
to jeste da li će im biti kabul njihova dobra djela koja su uradili. Više su se bojali za to nego za sama djela i više su imali o tome brige i posla da im budu primljena dobra djela nego koliko su se brinuli za sama ta djela. Zašto? Jer Allah tebareke ve taala kaže innema yataqabbalullahu minal muttaqin, samo Allah prima od bogobojaznih. Bojali su se i brinuli za svoja djela. Jer je Allah tebareke ve taala obavijestio nas da prima dobra djela samo bogobojaznih. Ibrahim alejhi selam, a znamo ko je on, nakon što je napravio Kjabu, Bejtullah, po Allahovoj tebareke ve ta'ala odredbi, zamolio je uzvišenog Allaha i rekao, Rabbena, taqabbal minna, gospodaru naš, ti ovo nama ukabuli, primi ovo od nas. A nakon ovoga svega, bojali su se opet za svoja djela, da ih ne pokvare lošim djelima, da loša djela ne unište njihova dobra djela. Nastojali su da budu od onih koji će doći na sudnji dan sa dobrim djelima, sa kojima Allah tebareke ve taala zadovoljan. Da ih urade kako treba, da to bude u ime Allaha tebareke ve taala, da budu primljena kod Allaha tebareke ve taala i da ih ne ponište nakon toga u ostatku svoga života lošim djelima. Takav je bio postupak najboljih generacija ovoga ummeta, onih koje se ugleda i koji su nam uzor u vjerovanju, radu i djelovanju. Allah tebareke ve taala je naredio svome poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da bude ustrajan, da bude ispravan na pravome putu. I rekao mu festeqim kema umirt, i budi ispravan onako kako ti je naređeno. Wa men tabe ma'ak, i onaj ko je uz tebe od vjernika, oni koji se kaju Allahu tebareke ve taala od vjernika do sudnjega dana. Wa la tatghaw, i ne prelazi granicu. Innehu bima ta'amelune basir, zaista on sve ono što vi radite dobro vidi. Uzvišeni tebareke ve ta'ala naređuje svome Resulu sallallahu alaihi ve sellem, a on je Allahov poslanik sallallahu alaihi ve sellem, najodabraniji Allahov tebareke ve ta'ala rob, naređuje mu da bude ustrajan na pravome putu. I naređuje isto tako vjernicima koji su uz njega u vrijeme dok je živio i uz njegov sunnet nakon njega, da budu na pravome putu. To jeste da ne idu ni na jednu stranu, ne na stranu popuštanja u vjeri, iskrivljavanja i skretanja sa pravoga puta, niti na drugu stranu pretjerivanja u vjeri i dodavanja na nju onoga što nije propisano, nije objavljeno i nije određeno. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kako nam bilježi imami Buhari i Muslim, znao je po noći toliko stajati na kijamu klanjajući Allahu tebareke ve taala da bi mu noge otekle, hatta tatawarrama qadama. Pa bi pitala Aisha radijallahu anha, Allahov poslaniće, zar ti Allah nije oprostio ono što je bilo i što će biti? A on odgovara i kaže, efe la ekunu abden šekura, zar neću biti zahvalan rob? Dakle, nastojao je da bude zahvalan Allahu tebareke ve taala na njegovim blagodatima. A njegova najveća blagodat jeste hidajet, pravi put. Što je dao da kreneš pravim putem, da spoznaš istinu. I zato si dužan da se potrudiš i da nastojiš
da budeš ispravan i ustrajan na pravome putu. Dolazi čovjek Allahovom poslaniku sallallahu alaihi ve sellem i kaže mu: ja Rasul Allah, kul li fil islami kelamen la es'elu ba'dahu ahada. Reci mi, Allahov poslaniće, nešto o islamu nakon čega više nikoga neću pitati. A on mu kaže i odgovara: kul amantu billahi thumma istaqim. Reci: vjerujem Allaha i zatim ustraj da spoznaš istinu, to jeste veliko, i da je prihvatiš, ali da ustraješ na pravome putu, da ne skrećeš sa pravoga puta, to je još veće i to je ono što se od tebe u potpunosti traži do kraja tvoga života na ovome svijetu. Kaže Allah tabaraka wa ta'ala: innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu. Zaista oni koji kažu naš gospodar je Allah, zatim ustraju. Tatanazzalu alayhimul malaikatu. Njima se spuštaju meleki. Kada im se spuštaju meleki? Kada im dolaze meleki? Na smrtnome času. Što znači da ustraju do kada? Do kraja Ramazana. Da ustraju dok ne odu na hađ, ili dok su na hađu, ili dok su na određenom ibadetu. Ne. Dok im ne dođu meleki u smrtnome času. Thumma istaqamu. Dokada? Tatanazzalu alayhimul malaike. Dok im ne dođu meleki na smrtnome času, do tada budu na pravome putu. La takhafu wa la tahzanu. Tom prilikom meleki ih smiruju, jer to je čas velikoga iskušenja kada se rastavlja duša od tijela. La takhafu wa la tahzanu. I govore im: ne bojte se i nemojte biti zabrinuti. Ne bojte se u pogledu onoga što je pred vama i što vas čeka. I nemojte biti zabrinuti u pogledu onoga što je ostalo iza vas. Wa abshiru bil jannah. I radujte se džennetu, allati kuntum tu'adun, koji vam je bio obećavan. Kome će to reći samo meleki? Onima koji ispunjavaju ova dva osnovna šarta, ova dva uslova. Kalu rabbunallah, thumma istaqamu. Kažu naš gospodar je Allah, a zatim ustraju na pravome putu. Ne popuštaju. S jedne strane, ne skreću sa pravoga puta. Ne popuštaju u Allahovim tebareke ve taala propisima. Ne drže do njih olahko. A s druge strane, ne pretjeruju u vjeri. To jeste, ne dodaju u vjeru ono što Allah tebareke ve taala nije odredio i nije propisao. I pogledajmo u ovome ajetu koji je spomenut u suri Hud, gdje kaže Allah tebareke ve taala svome Resulu sallallahu alaihi ve sellem, a i njegovome ummetu: budi ustrajan na pravome putu, ti i oni koji su uz tebe od vjernika. Wala tatghaw. I nemoj prelaziti granicu. Prelaziti granicu dozvoljenoga. Nemoj da griješiš s jedne strane i da činiš harame i nedozvoljene stvari i da popuštaš u Allahovoj vjeri. I nemoj s druge strane da dodaješ na Allahovu vjeru, da je iskrivljavaš, da radiš drugačije nego što je propisano. Festaqim kema umirt. Onako isto kao što ti je naređeno, tako budi ustrajan i tako budi uspravan na pravome putu. Dakle, ta ustrajnost i ispravnost traži se da bude u skladu sa ovim šerijatom, sa propisima ove Allahove tebareke ve taala vjere, bez ikakvog dodavanja i ikakvog oduzimanja. Ova ustrajnost, ova ispravnost u vjeri nije po ljudskim nahođenjima, nije po onome što ljudi misle i pretpostavljaju, već tačno po određenim propisima kako ih je Allah tebareke ve taala objavio.
S jedne strane mi ćemo danas naći dvije vrste ljudi. Jedne koji popuštaju Allahovoj vjeri, koji ostavljaju njegove propise, koji slijede svoje strasti. I u pogledu toga Allah tebareke ve teala kaže u suri Šura: "Wastaqim kama umirt", i budi istrajan i uspravan kao što ti je naređeno. "Wala tattabi' ahwa'ahum", i nemoj slijediti njihove strasti. Strasti onih koji ne znaju, strasti onih koji lutaju, idu krivim putem. I danas ćemo dosta i mnogo naći onih koji su ustrajni, koji su ustrajni, ali na onome što Allah tebareke ve teala nije propisao. Ustrajni na griješenju u Allahu tebareke ve teala. Ustrajni u ostavljanju Allahovih propisa i njegovih naredbi. To nije ta ustrajnost. S druge strane, naći ćemo one koji pretjeruju. To jeste, dodaju ovoj vjeri ono što nije od nje i što nije propisano. I to se spominje u ovome ajetu: "Wala tatghaw", i ne prelazi, i ne prelazi mjeru, i ne prelazi granicu. Obavijestio nas je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu kojeg bilježi i Buharija i Muslim, da će doći ljudi u pogledu čijih dijela će se ashabi čuditi. Podcjenjivat će ashabi svoj namaz u pogledu njihovoga namaza. Podcjenjivat će svoj post u pogledu njihovog posta. Podcjenjivat će svoj ibadet, učenje Kur'ana, u pogledu onoga kako oni to čine i koliko čine. Ali kaže Resulullah sallallahu alaihi wasallam: "Yamruquna min ad-dini kema yamruqu sahmu min ar-ramiyya", ali će ići daleko od vjere kao što se udaljava strela od luka. "Thumma la ya'udun", zatim se neće vraćati. Dakle, nije pitanje da vidimo nekoga da je pobožan, da je skroman i skrušen i da je to dovoljno, već je potrebno i nužno da to odgovara kema umirt, onome što Allah kaže, kako ti je naređeno, kako ti je propisano, ne po strastima i nahođenjima, ne slijedeći ovoga ili onoga, onako kako su bili ashabi, tabiini i tabi tabiini, prve generacije ovoga ummeta. To se traži danas od muslimana. Dakle, el istiqame, ustrajnost i ispravnost na pravome putu Allaha tebareke ve teala. Dakle, ta uspravnost i istrajnost i ispravnost na pravome putu, to nije ni pretjerivanje, niti je to skretanje u Allahovoj tebareke ve teala vjeri, već je to ispravnost onako kako je propisano, naređeno i određeno. Allah tebareke ve teala upozorava nas na spletke šejtanove i na to da će neki ljudi nakon upute skretati sa pravoga puta. I to čini čovjeka da se boji za sebe, da porazmisli kakav je i na čemu je. Allah tebareke ve ta'ala kaže u suri Muhammed: "Innal ladhina irtaddu ala adbarihim min ba'di ma tabayyana lahumul huda ash-shaytanu sawwala lahum wa amla lahum", zaista oni koji se vraćaju unazad, to jest napuštaju Allahu tebareke ve ta'ala vjeru, skreću sa pravoga puta, nakon što im je uputa jasnom postala, "Eš-šejtanu sevvala lahum", šejtan im je to uljepšao, "wa emla lahum", i lažnu im nadu davao. Pokušat će da te spriječi u ibadetu. Pa ako
u tome ne uspije, pokušaće da te prevari u tome ibadetu pa da ga ne uradiš onako kako treba, da ne bi bio primjer kod Allaha tebareke ve teala. Pa ako ni tu ne uspije, pokušaće nakon ibadeta još nešto, a to je da pretiraš u tome ibadetu, to jeste da dodaš na njega nešto što nije propisano. Pa ako ni u tome ne uspije, pokušaće prokleti šeitan da te zavede, da te to dobro djelo zanese i da osjetiš da si ti bolji time od drugih ljudi i da se uzneseš, neuzubillah, a to svakako da je od znakova suprotnih primanju dobrih djela. U drugom ajetu kaže Allah tebareke ve taala, upozoravajući nas na to, فَمَنْ زُيِّنَ لَهُ سُوءُ عَمَلِهِ فَرَآهُ حَسَنًا. Zar onaj kome su njegova loša djela uljepšana, pa ih on vidi lijepima i dobrima, to jeste šta ti Allahu poslaniče njemu možeš učiniti? فَإِنَّ اللَّهَ يُضِلُّ مَنْ يَشَاءُ وَيَهْدِي مَنْ يَشَاءُ. Allah je taj koji čini koga hoće da bude na krivome putu, a čini koga hoće da bude na pravome putu. Allah je taj tebareke ve teala koji svime upravlja i on je taj koji određuje sve. Molim Allah tebareke ve teala da nas učini od onih koji ga se boje u javnosti i tajnosti, da nas učini od onih koji su uspravni, istrajni i ustrajni na pravome putu i da primi naša dobra djela, da nam oprosti naše grijehe i da nam se svima smiluje. Qul qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum li sa'il muslimin min kulli dhanbin fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam thumma amma ba'd. Allah tebareke ve teala upozorava vjernike da ne budu od onih koji su zavedeni na ovome svijetu i kaže tebareke ve teala: Kul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati ad-dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Hoćete li, reci Allahov poslanice, da vas obavijestim o onima koji su najveći gubitnici u pogledu svojih dijela, čiji je trud propao, a oni misle da čine dobro. To upravo čovjeka čini da se dobro zamisli i da razmisli o tome koja je obaveza i koja je dužnost da budemo na pravome putu i koja je opasnost da skrenemo sa njega. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu kojeg bilježi Imam Muslim znao je učiti sljedeću dovu: Ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. O ti koji okrećeš ljudska srca, moje srce učvrsti na tvojoj vjeri. Allah tebareke ve teala nam spominje dovu koju uče oni koji su upućeni u znanje, a ta dova glasi, i ona je u suri Ali Imran: Rabbana la tuzigh kulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahme innaka antal wahhab. Gospodaru naš, nemoj učiniti da naša srca skrenu nakon što si nas uputio i podari nam od tebe milost, ti si taj koji najbolje daruješ. Molim Allah tebareke ve teala da nas učini od onih koji su shvatili i prihvatili srž, suštinu i bit ove vjere, koji su shvatili zašto su došli na ovaj svijet, da nas ne učini od onih koji je opisao u svojoj knjizi riječima: Zalikum bima kuntum tefrahune fil ardi bi gajri l'haq wa bima kuntum temrahun. To je zato što ste se bez razloga radovali na ovome svijetu i zato što ste bili oholi. Molim Allah tebareke ve teala da nas učini od pokornih njegovih robova, da nas učini od onih koji su
njemu u pokornosti i sa kojima je on uzvišen i zadovoljan. Molim Allah tebareke ve teala da nam oprosti naše grijehe, da nam se smiluje na dunjalu koji na ahiretu nas sačuva kaburskog azaba. Molim Allah tebareke ve teala da nas učvrsti na pravome putu, da nas sačuva spletki din dušmana i prokletoga šeitana. Molim Allah tebareke ve teala da pomogne borce na Allahovome putu, da pomogne sve mu'mine koji zbog Allahove tebareke ve teala vjere trpe i podnose na njegovome putu. Molim Allah tebareke ve teala da nas sačuva od duga, neistine, laži i svih grijeha. Molim Allah tebareke ve teala da nas pomogne u ibadetu njemu uzvišenom. Molim Allah tebareke ve teala da nas učini od onih kojima će Resulullah sallallahu alejhi ve sellem činiti šefaat na sudnjem danu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم ارضى عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة والقرابة والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بفضلك ومنك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام المسلمين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين وأعلي كلمة الحق والدين يا رب العالمين. اللهم انصر جيوش المسلمين وعساكر الموحدين. اللهم افرغ عليهم صبرا وثبت أقدامهم وانصرهم على القوم الكافرين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والعزيمة على الرشد والفوز بالجنة والنجاة من النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. مولاي قد نمات عيون وتيبقى ضات أيضا عيون نمات عيون الخائنين وعين نجمك لا نمات عيون الخائنين وعين نجمك لا تخون مولاي قد كرجى الله تبارك وتعالى إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا زيستا أني كي كاجوا ناش غسبدار الله زاتهم أسترايو تتنزلوا عليهم الملائكة نيما سسبوشتايو ملكي كدا يم سسبوشتايو ملكي كدا يم دولازي ملكي نسمرتنو مچاسو شتو زناچي دا أسترايو دو كدا دو كرايا رمزانا دا أسترايو دو كنهو دو نهج إلي دوك سو نهجو إلي دوك سو نهدرجنو مبادتو ن دو كيم ندوجو ملكي وسمرتنو مچاسو ثم استقاموا دوكدا تتنزل عليهم الملائكة دوك يم ندوجو ملك ينا سمرتنو مجاسو دو تدا بودو نبراو مبود جلال الله أمر القرون لا يقد نبات عيون وتيبقى ضات أيضا عيون إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعص الله ورسوله فلا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة ثم أما بعد. Poštovani džemaate,
vrijeme brzo prolazi, tako da smo skoro ispratili Mubarek mjesec Ramazan sa onim što je sa sobom imao, nosio i odnio. I ta knjiga naših dijela je zatvorena i čeka dan kada će se otvoriti. Jevme la jenfe'u malun vala benun, na danu kada neće koristiti imetak niti porod. Illa men ete Allahe bi kalbin selim, samo će vrijediti onome i onaj ko dođe pred Allaha tebareke ve taala čistoga srca, čistoga srca od širka Allahu tebareke ve taala, čistoga srca vjerujući ga ispravno i radeći po tome vjerovanju. Mubarek mjesec Ramazan je bio jedna velika prilika za sve nas. Koliko je bilo onih koji su željeli da ga dočekaju, ali ga ne dočekaši. I Allah tebareke ve taala samo zna koliko će biti onih i koliko je onih koji žele da dočekaju sljedeći, ali ga dočekati neće. Ramazan je otišao i napustio nas. Otišao da svjedoči za nas ili protiv nas, za ono što smo radili ili nismo radili tih mubarek dana i noći. Ovo nas podsjeća na jednu neminovnu činjenicu, a to je da ljudski život brzo prolazi i da su to samo kratki dani i dolazi veliki dan suda i obračuna. فَمِنْهُمْ شَقِيٌ وَسَعِيدٌ, pa će među ljudima biti neko nesretan, a neko sretan. I zato Allah tebareke ve taala upućuje ljude na iman i dobra djela. Upućuje na takvaluk i kaže: "Watazawadu fa inna khayra az-zadi at-taqwa." Najbolja je obskrba takvaluk, bogobojaznost Allahu tebareke ve taala. To je najbolje sa čime možete doći pred uzvišenog stvoritelja tebareke ve taala. Onaj ko se potrudio u mubarek mjesecu Ramazanu da ga isposti onako kako je propisan i da klanja i Allahu bude u pokornosti iskreno i sa srca, takav je sebi zaista pripremio jedno veliko dobro za dan kada će svako naći ono što je učinio. يَوْمَ تَجِدُ كُلُّ نَفْسٍ مَا عَمِلَتْ مِنْ خَيْرٍ مُحْضَرًا, na dan kada će svaka osoba naći ono što je uradila. وَمَا عَمِلَتْ مِنْ سُوءٍ, naći će dobro koje je našla, koje je uradila, a ono zlo koje je uradila, تَوَدُّ لَوْ أَنَّ بَيْنَهَا وَبَيْنَهُ أَمَدًا بَعِيدًا, željeli će da je između njega i toga zla velika udaljenost. Požalit će zbog grijeha koje je učinila na ovome svijetu. Tako i ljudski život prolazi. Treba da budemo svjesni činjenice da Allah tebareke ve taala daje dunjaluk i njegove ljepote i ukrase i onome koga voli i onome koga ne voli. Ali vjeru Allah tebareke ve taala daje samo onome
ko je za toga, onome koga odabere među ljudima. Budimo svjesni činjenice da su djela prema završnici. I kako završiš na ovome svijetu, tako će ti biti i na ahiretu. I čovjek će biti proživljen na ahiretu onako i na onome i u onome u čemu preseli na ahiret. U takvome stanju i u takvim djelima. Pa nemojmo da se zanesemo i zavaramo činjenicom da se postilo, da su se ibadeti činili, a nakon Ramazana da se vratimo na grijehe i griješenje. Ako je prošao mjesec Ramazan kao što jeste, nije prošao ibadet Allahu tebareke ve taala i pokornost njemu. Jer gospodar Ramazana je gospodar i ostalih mjeseci i dana i noći. Allah tebareke ve taala kaže svome Resulu sallallahu alaihi ve sellem: "Wa'bud rabbek hatta ya'tiyaka al-yaqin." I ibadet čini gospodaru svome sve dok ti ne dođe smrt. Dakle, samo je smrt prepreka u tome ibadetu, zbog kojeg smo i došli i stvoreni na ovome svijetu. I zato najbolji među ljudima su oni, kako kaže Allahov poslanik sallallahu alaihi ve sellem: "Khairun nasi men tale umuruhu wa hasuna ameluhu." Oni čiji život potraje, a djela mu budu dobra, budu lijepa, to su najbolji ljudi. To jeste oni koji svoj život iskoriste Allahu tebareke ve taala u pokornosti, u takvaluku i bogobojaznosti. Da te nađe ondje gdje te je tražio da se nađeš. I da te nipošto ne nađe ondje gdje ti je zabranio da te vidi i nađe. Ovaj hadis bilježi imami Ahmed i Tirmizi. U drugome hadisu koji je mutefekun alejhi kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "La yatamanna ahadukum al-maut." Neka niko od vas ne poželi smrt. Imma muhsinan fala'allahu yazdad. Možda je on dobročinitelj, pa će još više dobra da učini. Wa imma musi'an fala'allahu yasta'tib. A možda je griješnik, to jeste u grijesima, pa će se pokajati i vratiti na dobra djela. U drugome hadisu kojeg bilježi imami Muslim kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "La yatamanna ahadukum al-maut wa la yad'u bihi min qabl an ya'tiyah." Neka niko od vas ne poželi smrt, niti neka je ne priziva. Neka niko od vas ne poželi smrt i neka je ne priziva prije nego što mu dođe. Innehu iza mate in kata ameluhu. Jer kad čovjek umre, prekida se njegov rad, njegova djela. Ne možeš više zaraditi. Wa innehu la jezidu l'mu'mine umuruhu illa hajra. A mu'minu njegov život neće povećati ništa drugo osim samo dobro. To jeste, iskoristi priliku i vrijeme prije nego što ti dođe vrijeme da požališ i poželiš, da požališ što ti je prošlo i poželiš da si uradio više i da možeš više da uradiš. Ovom prilikom posebno napominjem i naglašavam
da se mu'min mora čuvati grijeha i griješenja Allahu tebareke ve taala. Nemojmo dozvoliti da bijele stranice iz Ramazana pocrne grijesima. Nemojmo dozvoliti da ona dobra djela se izbrišu i nestanu sa stranica naših dobrih djela. Allah tebareke ve taala nam napominje i navodi primjer toga. وَلَا تَكُونُوا كَلَّتِي نَقَضَتْ غَزْلَهَا مِنْ بَعْدِ قُوَّةٍ أَنْكَاثَ. I ne budite kao ona koja je nakon što je dobro oprela uzela pa to rasprela. Ne budite kao primjer žene koja je uzela i nešto isplela, a nakon toga uzela i to vratila u početni oblik. Isplela to i kao da ništa nije ni učinila. Mjesec dana se radilo i trudilo, zar ćemo nakon toga uzeti i vratiti to na početno stanje? Od znakova primanja dobrih dijela kod Allaha tebareke ve taala jeste da oni ostavljaju uticaj, trag, eser na čovjeku, na muminu. Allah tebareke ve taala kaže za iskrene vjernike, a govori o ashabima u ovome ajetu: Simahum fi wujuhihim min athari sujud. Tragovi od sećde su na njihovim licima. Na tvome licu se vidi trag, ostaje trag pokornosti Allahu tebareke ve taala, kao što se vidi trag nepokornosti Allahu tebareke ve taala. Kako li je dobro lijepo djelo nakon dobroga djela, a kako li je ružno loše djelo nakon dobroga? Nemojmo da se vraćamo na grijehe nakon mjeseca Ramazana. Jer je Allah tebareke ve taala kako gospodar Ramazana, tako i gospodar ostalih noći i dana. Od znakova primanja dobrih djela kod Allaha tebareke ve taala jeste to da nakon dobrog djela čovjek nastavi raditi i činiti dobra djela. Ispitaj sebe. Pa ako si bolji nego što si bio na početku Ramazana, ako si revnosniji, požrtvovaniji, zainteresovaniji za ibadete Allahu tebareke ve taala, ako su ti draži, ako su ti lakši, ako su ti omiljeniji, ako s druge strane mrziš loša djela i griješenje, zahvali Allahu tebareke ve taala na toj velikoj blagodati. I nadat se da je tvoj post i tvoj kijam i ostala dobra djela da su primljeni kod Allaha tebareke ve taala. I moli uzvišenog gospodara da ti pomogne u ostatku tvoga života da mu budeš u pokornosti. Moli ga da ti pomogne da radiš ono što on uzvišeni voli. Doći im ako je tvoje stanje poslije Ramazana slabije nego što je bilo na njegovom početku, ili isto, bez poboljšanja, vrati se Allahu tebareke ve taala i pokaj. Jer vrata te obe nisu zatvorena sve dok ti smrt ne dođe ili dok sunce ne izađe sa zapada. Vrijeme ibadeta Allahu tebareke ve taala nije završeno prestankom Ramazana. Loš li je primjer ljudi koji ne znaju za Allaha tebareke ve taala osim u mjesecu Ramazanu?
Loš li je primjer takav? Allah tebareke ve ta'ala svome Resulu sallallahu alaihi ve sellem kaže i naređuje: va'abud rabbeke hatta jatijekel jaqin. I ibadet čini gospodaru svome dok ti ne dođe smrt. Dakle, samo je smrt ta s kojom čovjek prestaje ibadet činiti Allahu tebareke ve ta'ala. Dočim, dok god si u prilici u životu, čini ibadet i trudi se da budeš pokoran uzvišenom stvoritelju tebareke ve ta'ala. Kulu qavli hada wa astaghfirullah li walakum li sa'il muslimine min kulli dhanbi fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ثم ما بعد نمojmo dozvoliti, poštovana braćo, da šejtani porade s nama i među nama ono što nisu mogli raditi za vrijeme mjeseca Ramazana. Nemojmo im dati prilike, nemojmo dozvoliti da se vraćamo na stare grijehe. Nemojmo olako shvatati pitanje namaza posebno, jer namaz je prvo za što ćemo odgovarati pred Allahom tebareke ve ta'ala. Isto tako, nemojmo u pogledu namaza da se neodgovorno prema njemu odnosimo. U pogledu vremenskog obavljanja ili obavljanja u njegovom vremenu, u pogledu uspostavljanja njegovih ruknova, vađiba, sunneta i tako dalje, u pogledu namaza u džemaatu, jer gdje smo i šta smo i kako smo dok naša braća u vjeri liju svoju krv i žrtvuju se za ovu vjeru i podnose velike napore, zar nam je teško u Allahovu kuću doći u toplom, siti i sve kod sebe imamo od blagodati ovoga svijeta? Nemojmo se vraćati na grijehe, nemojmo olako držati do halal zarade, jer svako meso koje izraste iz harama u džehennemsku vatru će. Nemojmo se odavati porocima, neistini, prevari. Nemojmo davati svojim strastima mogućnosti da rade u onome što je Allah tebareke ve ta'ala zabranio. Nemojmo da svoj pogled pustimo pa da gleda u harame, svoj jezik da pustimo i da govori ono što nije mogao govoriti uz Ramazan i tako dalje. Šta je nekima pa se vraćaju na stare grijehe, kao da Allah tebareke ve ta'ala ne vidi to? Šta je sa onima koji se zatvore, sami misle da su, pa otvaraju razne internet stranice i znaju da je to haram, pa traže nedozvoljeno? Neka znaju da im Allah neće u tome blagosloviti, niti će im u tome hajra dati, nego se bojati da i ono što imaju Allah tebareke ve ta'ala im ne uzme. A ima slučajeva u porodicama gdje je došlo do rastava braka i gdje je došlo do velikih nesuglasica i nereda upravo zbog grijeha preko toga interneta i na druge mnogobrojne načine.
Nemojmo biti od onih koji su nezainteresovani za stanje i situaciju muslimana u kojoj se nalaze. Da nas nije briga i da nas ništa to ne interesuje. Da se o sebi bavimo. Jer neka znate da je najveći musibet čovjeku taj da se o sebi zabavi. To mu je najgore. Podsjećam i sebe i vas na takvaluk Allahu subhanahu wa ta'ala, bogobojaznost i pokornost. Allah tabaraka wa ta'ala kaže: innal hasanati yudhibna sayyiat zalika dhikra lidh-dhakirin. Zaista dobra djela otklanjaju loša, to je pouka onima koji pouku primaju. Ako te šeitan prevari da učiniš nešto od onoga što Allah tebareke ve taala ne voli, požuri da činiš dobra djela koja će izbrisati to loše. Illa men taba wa amana wa amila amalan saliha. Osim onih koji budu došli te obe, koji se pokaju i vjeruju i budu uradili dobra djela. فَاُلَيْكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّعَدِهِمْ حَسَنَاتِ. Takvima će Allah dobrim zamijeniti loša djela. Resulullah sallallahu alaihi ve sellem nam ukazuje na ovu veliku priliku koja je data čovjeku. Kada posrne grijehom, da se odmah pokaje i vrati. Kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi ve sellem u hadisu koji je hasan sahih, koji bilježi imami Tirmizi i Ahmed: ittaqillaha haythu ma kunt. Boj se Allaha gdje god si. Wa atbi'i sayyi'ata alhasana tamhuha. I nakon lošeg učini dobro djelo, izbrisat će ga. وَخَالِقِ النَّاسَ بِخُلُقٍ حَسَنٍ. I sa ljudima lijepo postupaj, lijepim postupkom. U drugom hadisu kojeg bilježi imami Ahmed, kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi ve sellem: إِذَا أَسَأْتَ فَأَحْسِنٍ. Kada učiniš nešto loše, nakon toga učini dobro. Jedan od prvi, koji su bili od prvih muslimana ovoga ummeta, Uhejb ibn al-Ward, kaže: kada je vidio neke ljude da se igraju i zabavljaju, da se provode, da su u gafletu i nemaru nakon mjeseca Ramazana, reče: in kana Allahu kad taqabbala siyamakum fama hada fi'lu shakirin. Ako je Allah primio vaš post, onda to nisu djela onih koji mu zahvaljuju. Wa in kana Allahu lam yataqabbalhu fama hadha fi'lu al-khaifin. Ako ste vi od onih kojima Allah nije primio post, onda to nisu djela onih koji ga se boje. Molim Allah tebareke ve taala da primi naš post i qiyam i sva dobra djela i da nas u ostatku našeg života pomogne na pravome putu i njegovome zadovoljstvu. Isto tako napominjem da ne zaboravimo ni pošto šta se radi našoj braći muslimanima širom svijeta, u kakvim su uslovima i kakve se spletke sve kuju i rade. A nemojte misliti da je bilo ko od muslimana na svijetu izuzet iz toga na ovaj ili na onaj način. Vi ste svjesni činjenice da kada su kod nas ginuli, da je tada u čovjeku bio otpor, da čovjek je vidio da se ova borba vodi protiv islama i muslimana i u tome je se suprotstavio din dušmanima na ovaj ili onaj način. Doćim
nemojte zaboraviti činjenicu da često čovjek može biti u iskušenju, zapravo stalno je u jednoj vrsti ispita, samo je pitanje je li svjestan toga ili nije. Pa kada je taj fizički napad kod nas na jedan jasan vidljiv način završen i nastavljen na jedan drugi način, mnogi su se opustili i mnogi su u svojoj vjeri popustili. Tako da kada su se držali u ono vrijeme, nažalost, sada su u velikoj opasnosti, zato što upravo misle da je ta opasnost prošla, a opasnost po tvoju vjeru je stalna. Od strane šejtana, ljudskih i džinskih i njihovih pomagača. I zato, kad čujemo ove vijesti koje čujemo, kakav je naš odnos prema tome svemu? Jel radimo ko što smo radili? Jel spavamo ko što smo spavali? I tako dalje. Neka se svako od nas toga zapita. Allah te bareke ve taala nam je naredio da salavat donosimo na njegovog rasula sallallahu alejhi ve sellem, i počeo je sa sobom i rekao: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy. Zaista Allah i njegovi meleki salavat donose na vjerovjesnika. Ja ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. O vjernici, donosite na njega salavat i selam. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka hamidun majid, wa barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka hamidun majid. Warda Allahumma an al-khulafai al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali, wa an baqiyati as-sahabati wal-qarabati wat-tabi'in wa tabi'ihim bi ihsan ila yawmiddin, wa anna ma'ahum bi fadlika wa mannika wa karamik ya akramal akramin ويا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم انصر من نصر الدين، واخذل من خذل المسلمين، وأعلي كلمتي الحق والدين يا رب العالمين. اللهم انصر جيوش المسلمين وعساكر الموحدين. اللهم افرغ عليهم صبرا وثبت أقدامهم وانصرهم على القوم الكافرين. اللهم إنا نجعلك في نحور أعداء المسلمين، اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم يا مولانا أحدا. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بقوم فتنة فتوفنا غير مفتونين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وأقيم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. مولاي قد نمت عيون وتيبقى ضات أيضا عيون، نمت عيون الخاص إلينا